Assalamu alaikum prijatelji, evo ispratili smo našeg dragog gosta Ramazana sa ovim akšam namazom, evo klanjali smo i jaciju, a sada idemo ako Bog da snimimo na Crkvičkom brdu u Zenici vatromet koji je pripremljen za Bajram. Ostanite sa nama. Svi ustaju, Bajram namaz klanjaju, svi Bošnjaci ustaju, Bajram namaz klanjaju. Allah, Allah, srca vuče, od tekbira brda vuče, sjela Bosna ponosna, Bajram došao radosna. Sjela Bosna ponosna, Bajram došao radosna. Sa svih strana glas se čuje, Allah, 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 srca vuče, od tekbira brda vuče, sjela Bosna ponosna, Bajram došao radosna. Aferin. Ima jedan najveći Ustaj Bosno. Prije zore, svi Bošnjaci ustaju. Evo nakon sinoćnjeg super ekstra dobrog vatrometa, sada i nakon malo sna idemo ako Bog da na sabah namaz, a potom ćemo klanjati i Bajram.
Allah, Allah, srca uče, sjela Bosna ponosna, Bajram došao radosna, sjela Bosna ponosna, Bajram došao radosna. الصلاة والسلام عليه من أسماء صير أحمد ظلمات يا الله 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 ظلمات والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده لا شريك له فخلق كل شيء فقدره تقديرا. الله أكبر الله